kod nas. Juče je obeležen dan vojnih veterana. 4. decembar je odobran jer je 1912. godine na taj dan potpisano primirje u Prvom Balkanskom ratu između saveznika Srbije, Crne Gore i Bugarske sa jedne i Otomanske carevine kao poražene sa druge strane. Tada je 400.000 boraca vojske Kraljevine Srbije postalo stari ratnik, odnosno vojni veteran. To je saopšteno iz Ministarstva odbrane Srbije. Naš Marko Maksimović je negde u Vojnom muzeju i pitamo ga od kada se proslavlja Dan vojnih veterana. Dobro jutro, Dan veterana u našoj zemlji obeležava se od 2015. godine, a više detalja saznaćemo od pukovnika Dragana Milkovića. Dobro jutro, zbog čega je baš 4. decembar izabran za Dan vojnih veterana? Dobro jutro. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije su juče po četvrti put proslavili Dan vojnih veterana. Mi smo ranije razmatrali više datuma iz vojne istorije, odnosno iz oslobodilačkih ratova Srbije, na kraju smo se usaglasili da to bude 4. decembar. Na ovaj dan 1912. godine u Prvom Balkanskom ratu potpisano je primirje između s jedne strane saveznica Srbije, Crne Gore i Bugarske i druge strane Otomanske carevine. Iako je ovaj mir trajao prilično kratko i već u januaru su nastavljene borbe u Prvom Balkanskom ratu, njegov značaj je veliki. Znači, na taj dan je oko 400.000 vojnika, odnosno boraca Kraljevine Srbije, dobilo status stari ratnik, što bi danas odgovaralo izrazu vojni veteran. Na ovaj način mi smo obezbedili i da se Dan vojnih veterana proslavlja na dan potpisivanja primirja, a svakako primirje predstavlja jednu od glavnih želja svakog ko učestvuje u ratu i u borbenim dejstvima. Na koji način Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije obeležavaju ovaj dan? Juče su organizovane svečane ceremonije, odnosno polaganje venaca, i ono je realizovano na tri spomenika iz oslobodilačkih ratova Srbije, znači na Novom groblju, takođe i kod spomenika žrtvama, odnosno braniocima otadžbine iz oružanih sukoba od 1991. do 1999. godine na Savskom trgu. Pored delegacija Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, vence su položili i predstavnici brojnih veteranskih i tradicionalnih udruženja. Takođe, juče u toku podneva realizovan je prijem od strane ministra odbrane i načelnika generalštaba Vojske Srbije po pitanju povodom Dana vojnih veterana i kao centralna manifestacija tog dana realizovana je i svečana akademija u kongresnoj sali Doma garde na Topčideru. Na koji način vojni veterani sarađuju sa Vojskom Srbije i Ministarstvom odbrane? Saradnja se odvija na dva nivova, pre svega znači na nivou komandi jedinica i ustanova Vojske Srbije, gde se ostvaruje neposredna saradnja sa veteranima, odnosno bivšim pripadnicima, bilo da se radi o tome da su to pripadnici rezervnog sastava ili penzionisani pripadnici Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, i oni se pozivaju na svečanosti i druge aktivnosti koje se organizuju u okviru komandi jedinica i ustanova. Tako su i juče u svim komandama, jedinicama i ustanova organizovani svečani skupovi gde su prisustvovali ta lica, pre svega ratni vojni invalidi i članovi porodica poginulih pripadnika jedinica. Naravno, nisu mogli biti svi pozvani, ali znači, ova praksa će se nastaviti u narednom periodu. Na nivou Ministarstva odbrane i Vojske Srbije saradnja se ostvaruje pre svega kroz saradnju sa veteranskim i tradicionalnim udruženjima, kao i kroz saradnju sa nadležnim Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja koje vodi brigu o borcima, odnosno veteranima. Hvala vam na svim ovim informacijama i vremenu izdvojenom za jutarnji program. Za sve ljubitelje vojske, naoružanja i nekih davnih dana, poziv da dođu u Vojni muzej na Kalemegdanu koji je otvoren svim danima sem ponedeljka. Studio. Hvala Marko.